tebe dosta pohvalio. Greko. Sutra ponesi svrbu. Vi tamo snimaj prvi. Da nije zabranjeno snimanje. Yeah.
Ko će ovdje sam? Ba nema. Pozivam vas da za tiho odamo počast rahmetli gradonačelniku Huseinu Smajloviću, rahmetli Ali Izetbegoviću, prvom predsjedniku naše Bosne i Hercegovine, rahmetli Sulejmanu Tihiću, svim šehidima i rahmetlijama. Mjesec Ramazana je najuzvišenije, najsvečanije vrijeme, kada čovjek lakše spoznaje svrhu svoga postojanja. Šefik Džafarović sa suprugom Dildanom Džafarović. Predsjednik Sabora Islamske zajednice, gospodin Safet Softić. Potpredsjednik SDA, gospodin Asim Sarajević. Predsjednik SDA Zeničko-Dobarskog kantona, gospodin Mirala Galijašević. Selani i kantonalne, federalne i državne zastupnike, općinske vijećnike. Selamim i sve osnivače stranke SDA i sve vas, Zeničani i Zeničanke i sve ljude dobre volje. Domaći našeg večerašnjeg velikog narodnog iftara je gradski odbor SDA za